Počinje centralni dnevnik. Na početku naslovi dana. DPS očekuje da će vlada do kraja sedmice povući odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku. U suprotnom, to bi kažu, bilo pogubno po evropske integracije. Iz CDT-a smatraju da bi Ustavni sud mogao da riješi problem šavničkog izbornog procesa. Mislim da bi bilo korektno da u toku ove nedelje čujemo neku vrstu stava premijera. Crna Gora je na vratima završnice pregovora sa Evropskom unijom, poručio iz Sofije komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji. To znači da je vrijeme da se zatvaraju poglavlja, a da bi se to dogodilo ima još mjerila koje Crna Gora treba da ispuni. Međunarodni je dan Roma, ta zajednica ga u Crnoj Gori obilježava sa istim problemima kao i ranijih godina. Diskriminacija, anticiganizam i ekstremno siromaštvo i dalje su stvarnost s kojima se ova populacija suočava svakodnevno. 4 mjeseca od usvajanja zakona o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma, privreda ukazuje na brojne probleme koji utiču na njeno funkcionisanje. Problem je što taj zakon očigledno niko nije čitao od onih koji su to usvajali. Država u cilju borbe protiv pranja novca i zaštite terorizma prenosi svoju obavezu. Deponija u Staru i magistralu Mojkovac-Kolašin i ove godine dočekuje turiste. Nadam se da će se i građani i turisti koji dolaze u opštinu Mojkovac i prolaze kroz opštinu Mojkovac trpjeti još ovu sezonu da se taj ekološki problem napokon riješi. Sjutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Demokratska partija socijalista očekuje da će vlada do kraja sedmice povući odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku, jer bi u suprotnom bila poslata poruka da postoji spremnost da se ruši ustavni poredak, ali i ne samo to. Iz CDT-a upozoravaju da politički dogovor nije rješenje za nedovršene izbore u Šavniku, već se kažu treba sjetiti da Crna Gora ima sudove, među kojima i ustavni, koji cjelokupan izborni proces može i da poništi. Više u prilogu Ane Šuković. Konkretan rok vladi za povlačenje odluke o uvođenju prinudne uprave u Šavniku Demokratska partija socijalista nije postavila, kaže za Novu poslanik Mihajlo Anđušić. Od premijera Milojka Spajića ipak očekuju da se što prije oglasi po ovom pitanju. Mislim da smo korektno kazali vrlo direktno da ukoliko se ta odluka ne povuče, da ćemo mi između ostalog napustiti odbor za izbornu reformu. Mislim da bi bilo korektno da u toku ove nedelje čujemo neku vrstu stava premijera. Dakle, mi smo rekli šta su naše očekivanja, vidjet ćemo kako će se on odnijeti ka tome. U međuvremenu imamo jedan novi, jako bitan detalj, a to je da su se ambasade Kvinte oglasile i jasno također kazali svoj stav da izbori u Šavniku se moraju završiti. Iz Centra za demokratsku tranziciju kažu da po svemu sudeći za Šavnik rješenja nemamo. Ono koje se nudi kako sad, tako već godinu i po, je da se postigne politički dogovor kako bi se završio započet izborni proces, a to u CDT-u ne vide kao realno. Da je to moglo, već bi se, kažu, dogodilo, a upitno je, smatraju, i da li se uopšte može govoriti o regularnom izbornom procesu. S razlogom se izborni procesi svuda na svijetu održavaju u jednom danu. To je nekakav jedan trenutak u kom se radi presjek neke izborne i političke volje. Dramatično se promijenila situacija na političkoj sceni u odnosu na to vrijeme. Vi danas imate potpuno novi raspored snaga i drugačije političke aktere. Ja ne znam da li se ljudi koji su glasali u oktobru 2002. godine uopšte sjećaju šta je tad bila ta neka izborna ponuda i zašto su se oni zalagali. U DPS-u vjeruju da bi sve mimo ispunjenja njihovog zahtjeva bilo pogubno po ono što je fokus izvršne vlasti u dijelu evropskih integracija. Ukoliko reakcija vlade ipak izostane, Anđušić kaže da će tako biti poslata poruka spremnosti da se ruši ustavni poredak. Ovakvi primjeri su jako loši i mislim da bi u mnogome usporili ovaj proces, jer ako neko misli da nam je neko tek reda radi pružio tu šansu, da ćemo umeđu vremenu moći da radimo ovakve stvari koje radimo, mislim da se tu grdno vara i čini mi se da su vrlo iznijansirano i precizno naši međunarodni partneri poslali tu poruku i upozorenje da se takve stvari ne rade. Kovačević ističe da je mnogo problema napravljeno od početka izbornog procesa u Šavniku, a da su se tražila brza rješenja koja nijesu djelovala, već su bila udaljavanje od kraja priče. Te stoga preporučuju da se treba sjetiti da Crna Gora ima Ustavni sud, koji bi nakon određene procedure mogao da poništi kompletan izborni proces. Napravili bismo mu prohodnost do Ustavnog suda, koji bi onda mogao da cijeni ne samo slova i riječi
Ustav nije pravilnik, nego da cijeni duh zakona, namjeru ustavotvorca, međunarodne standarde. Sud bi mogao i da utvrdi zakonitost odluke vlade o uvođenju prinudne uprave u Šavniku. Kod nas se sve završava u političkim komentarima i u izjavama i teškim riječima i kvalifikacijama. Međutim, u našem pravnom sistemu svaki konačni pravni akt može da se ispita pred nekim sudom i odgovorno i demokratski bi bilo da se te odluke ispituju pred sudovima, a ne u saopštenjima i preskonferencijama. Sve su ove odluke sporne, one su sve jako nategnute. Šavnik bi, zaključuje Kovačević, trebalo da nam bude važan putokaz za predstojeću izbornu reformu, a istovremeno sporna situacija mora da se riješi i to u korist građana, gdje partije, kaže, moraju da odustanu od svojih uskih ciljeva. Hoće li koliko dešavanja oko Šavnika uticati na naš put ka Briselu, pitanje. Iz Brisela pak smatraju da smo na vratima završnice pregovora sa Evropskom unijom, ali i da ima još mjerila koje moramo ispuniti do kraja. To je iz Sofije poručio komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji. Ministarka Gorčević je sa debate u glavnom gradu Bugarske kazala da je pristupanje Uniji realnost na dohvat ruke. Detaljnije Milica Delibašić-Merdović. Evropski komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji kazao je da se nada da će međuvladina konferencija u junu Crnu Goru dovesti do završne faze pristupnih pregovora sa Evropskom unijom. On je na forumu EU se susreće sa Balkanom koji se održava u Sofiji istakao da se proširenje mora desiti i da je od vitalnog interesa da se dogodi što prije. Ako pogledamo Crnu Goru, vidimo da je bukvalno na vratima završnog dijela pregovora. To znači da je vrijeme da se zatvaraju poglavlja, a da bi se to dogodilo ima još mjerila koje Crna Gora treba da ispuni. Imamo novu vladu u Crnoj Gori i novu političku konstrukciju koja je počela da ih isporučuje. Kazao i da je trenutno 9 zemalja kandidata za članstvo u EU, od čega 4 već pregovaraju, a 3 imaju zeleno svjetlo za to. Danas politička proširenja više nego ikada ranije predstavlja jasnu i neophodnu geostratešku investiciju u naš dugotrajni mir, stabilnost i bezbjednost. Ovo je fundamentalni politički izbor za sve nas i za one koji žele da budu i za one koji su već unutra. U Sofiji je i crnogorska ministarka evropskih poslova Maida Gorčević. Sa drugog panela, ubrzana integracija, ulaganje u evropsku bezbjednost, kazala je da nakon 12 godina pregovora o članstvu u Uniji možemo reći da ono tek sada izgleda kao stvarnost. Gorčević je, kako se navodi u saopštenju, poručila da su ozbiljnim i opsežnim reformama, koje su u kratkom roku ostvarili, učinili da pristupanje Uniji ne bude više nedostižan san, nego realnost na dohvat ruke. Crna Gora ima realnu šansu i istorijsku priliku da u kratkom vremenskom periodu pristupi zajednici evropskih država i naroda. Imamo opšti društveni konsenzus po ovom pitanju, a nedavna istraživanja javnog mnjenja pokazuju da više od 80% građana Crne Gore podržava članstvo države u Evropskoj uniji. Naša misija je da uključimo cijelo društvo u ovaj proces i mislim da smo već uspjeli pokrenuti stvari. Objasnila je ministarka da je dobijanje IBAR-a za Crnu Goru otvaranje nove, ništa manje zahtjevne faze pregovaračkog procesa. Iako je značajan posao obavljen, pred Crnom Gorom je još zahtjevnih obaveza na ispunjenju svih uslova za postepeno zatvaranje pregovaračkih poglavlja, navela je Gorčević. Kabinet premijera Milojka Spajića uputio je dopis predsjedniku Nacionalnog savjeta za borbu protiv korupcije Momu Koprivici u kome tvrde da je vlada, na čijem čelu je bio Dritan Abazović, za lobiranje nezakonito potrošila 350.000 eura. Dostavljena je dokumentacija koja se odnosi na potpisivanje sporazuma o korištenju usluga lobiranja sa jednom kompanijom iz Vašingtona. A povodom Međunarodnog dana Roma organizovana je druga sjednica Romskog parlamenta. Poručeno je da su oni i dalje najdiskriminisaniji u našem društvu te da su najveći problemi obrazovanje i zapošljavanje. Predsjednik Skupštine Andrija Mandić ukazao je i na to što romske i egipćanske zajednice nema u političkom odlučivanju, ali vjeruje da će se i na tome raditi nakon konačnih rezultata popisa. Sjednicu je pratila Jelena Ćorluka. Dobro poznati problemi koji muče Rome nisu se promijenili ni u odnosu na prethodno prošlogodišnje zasjedanje Romskog parlamenta. Određeni uspjeh je postignut, ali mnoge prepreke još su tu. Diskriminacija, anticiganizam i ekstremno siromaštvo i dalje su stvarnost s kojima se ova populacija suočava svakodnevno.
Dok god ovi fenomeni ostaju prisutni, ne možemo govoriti o istinskoj jednakosti. Ministar ljudskih i manjinskih prava Fatmir Đeka kazao je da romska i egipćanska populacija u našoj zemlji, kao i u mnogim drugim razvijenim i većim zemljama, svoj međunarodni dan i ove godine dočekuju u borbi za bolji položaj, dok je predsjednik Skupštine Andrija Mandić poručio kako vjeruje i da će njihov politički angažman biti vidljiv. Iako posljednjih godina Crna Gora ulaže značajne napore kako bi im olakšala pristup obrazovnim, zdravstvenim i socijalnim programima i uslugama, jača podršku saradnika i saradnica u socijalnoj inkluziji. Nema potrebe da ponavljamo da je sve to još uvijek nedovoljno puno i brzo. Veliki je problem i činjenica da romske i egipćanske zajednice nema u političkom odlučivanju u Crnoj Gori, odnosno zato što ove zajednice nemaju svoje autentične predstavnike u Skupštini Crne Gore. Vjerujem da ćemo nakon konačnih rezultata popisa moći da kroz nadležni odbor za izbornu reformu otvorimo dijalog i o pitanju zastupljenosti romske i egipćanske populacije u našem narodnom domu. Imali su predstavnici Roma iz različitih krajeva Crne Gore pitanja za izvršnu vlast, najviše iz oblasti obrazovanja i zdravstva, ali i upravo onoga o čemu je Mandić govorio. Da li ste spremni da nam obećate na današnji datum, nama jedan od najvažnijih, da ćete voditi dijalog na sljedećoj prvoj ili drugoj redovnoj sjednici Skupštine Crne Gore sa svim poslanicima, kako pozicijom, tako i opozicijom, u ovom domu o izmjeni zakona Ustava Crne Gore, to jeste da Rome zvanično priznate kao nacionalnu manjinu u Crnoj Gori. Iako postoji veliki broj građana u Crnoj Gori romske populacije, prosto ih statistika nije prepoznavala, jer su se pojavljivali političari koji su ubjeđivali pripadnike romske populacije da je bolje da se izjasne ovako ili da se jezički izjasne onako, što je bilo važno za jednu drugu nacionalnu i jezičku zajednicu. Uz poruku da im vrata ni na tu temu nisu zatvorena, Mandić je kazao i da mu je čast što predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević danas u Briselu prima nagradu gradonačelnika prijatelja Roma. Zaštitnik ljudskih prava i sloboda Siniša Bjeković je istakao da su pored nedostupnosti obrazovanja i isključenja sa tržišta rada, socijalna nesigurnost, nedostatak adekvatne infrastrukture stanovanja, nedostupnost zdravstvene zaštite, neregulisan građansko-pravni status, diskriminatorni odnos okruženja sa govorom mržnje i nasiljem, karakteristike života romske zajednice i na globalnom planu i u Crnoj Gori. Od ponoći nove cijene goriva. Kako je saopšteno iz Ministarstva energetike i rudarstva, Euro Super 95 i 98 poskupit će 2, odnosno 3 centa. I u narednih 15 dana će koštati Euro 62, odnosno Euro 66 centi po litru. Euro dizel će poskupiti cent, pa će koštati Euro 49 centi. Zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorizma nametnuo je još tereta i onako slaboj privredi, kažu sagovornici Nove. Umjesto da se fokusiraju na osnovnu djelatnost kompanija, zaposleni će morati da budu na usluzi sistemu, izvještavaju o transakcijama klijenata i mogućim zloupotrebama. Time je država prebacila dio odgovornosti na privredu, iako postoje nadležne institucije koje bi trebalo da rade taj dio posla. Kakve je još nelogičnosti proizveo ovaj zakon, gledamo u prilogu Jelene Krivokapić. Umjesto uvođenja reda, zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorizma, koji je Skupština bez javne rasprave usvojila krajem prošle godine, imao je kontraefekat, kaže pravni konsultant Rade Bojović, nakon par mjeseci primjene zakona. Da je riječ o svojevrsnom apsurdu, smatraju i u Crnogorskom udruženju poslodavaca. Problem je što taj zakon očigledno niko nije čitao od onih koji su to usvajali i niko nije razmišljao šta to znači za one koji su obveznici, znači oni koji moraju da primjenjuju taj zakon. Prosto po mom sudu to je jedan ovako radikalni antibiznis zakon, zato što će prinuditi sve firme, nezavisno od toga da li imate, ne znam, dva zaposlena ili 10, 50, da li ste malo, mikro ili srednje privredno društvo, da prosto servisirate niz obaveza i uredno izvještavate nadležni državni organ o tome da li vaši klijenti, ili tako, znači ako imate klijente, da li vaši klijenti krše taj zakon i na koji oni to način rade. Država u cilju borbe protiv pranja novca i zaštite terorizma prenosi svoju obavezu utvrđivanja takvih mogućih situacija na preduzeća i njih prinuđuje da edukuju svoje osoblje u cilju obavljanja takve funkcije. Pa ja mislim da je to
jedan apsurd. Pa tako, u firmama sa 4 zaposlena, jedno će, pojašnjavaju sagovornici, morati da radi za državu. U firmama preko 4, to su čak 2 lica, znači ovlašeno lice, njegov zamjenik, i plus, recimo, uvedeno je nešto što do sada nije postojalo u zakonodavstvu Crne Gore, a što je prepisano, da kažem, iz zakonodavstva Srbije, i niste ni obavezni po evropskim direktivama to da imate, to je obavezno polaganje čak ispita, pa ti ljudi moraju da budu licencirani. Prvo, preduzeća ne postoje, niti njihovi zaposleni zbog takve funkcije. Preduzeća i njihovi zaposleni postoje zbog obavljanja privredne funkcije. A zaštitnu funkciju u tom smislu obavlja država. Druga stvar, vi osim toga odvlačite za jedno radno vrijeme, dajete obavezu zaposlenima da obavljaju nešto zbog čega oni nisu zaposleni u toj firmi. Treća stvar, to je ozbiljan trošak za preduzeća. Kako bi ispoštovali odredbe zakona, procjenjuje se da će obuku morati da prođe 12 do 15.000 zaposlenih. A ko će im davati licence nije poznato, kažu sagovornici. Osim toga, sporno je, kaže Bojović, i što će isti posao završavati više subjekata. Primjera radi, ako vi imate jednu transakciju koja je recimo iznad 100.000 eura, recimo sad, ajde, neko ko se bavi nekretninama, prodao je neki stan, znači notar kod koga je ovjeren ugovor o tom stanu je dužan da taj notar, da skenira, šalje taj, da kažem, ugovor ovlašćenom organu, da daje podatke o njemu. To će morati da uradi i advokat kao obveznik o istoj toj stvari. To će uraditi kompanija koja se, recimo, bavi nekretninama. To će uraditi i banka preko koje, recimo, to ide. Znači, vi ćete imati u lancu 5 obveznika da oko istog posla izvještavaju nadležni državni organ. A efekat ili kontraefekat je, kažu sagovornici, očigledan. Umjesto da radite svoj biznis i da radite obaveštavanje u nekoj razumnoj mjeri, kao što je bilo ranije, vi ćete doći u situaciju da po tim teretom će destimulisati mnoge. Podsjetimo, poslanici u Crnogorskom parlamentu usvojili su prijedlog zakona o sprječavanju pranja novca i finansiranja terorizma u decembru prošle godine. Usvojen je sa 64 glasa za i bez glasova protiv. I danas su sedmi ponedjeljak za redom. Radnici nekadašnje Košute od 11 do 16 sati blokirali magistralni put Cetinje-Podgorica u mjestu Kruševo-Ždrijelo. Podsjetimo, oni potražuju 9 zarada i povezivanje radnog staža, što iznosi nešto više od 2 miliona i 800.000 eura. Bivši zaposleni fabrike najavljuju da će od narednog ponedjeljka blokirati magistralu 12 sati od 8 ujutro do 8 uveče. Od iduće nedjelje od 8 do 8, što se kaže, blokada puta, i nakon toga u toku sljedeće nedjelje ispred vlade Crne Gore, a o vrsti protesta dogovorit ćemo se u hodu ispred vlade. Možda tamo i ostanemo do kraja. Dakle, spremni ste iduće nedjelje, smo li dobro razumjeli, da blokirate ovaj dio puta cjelodnevno? Jeste, čuli ste Dijanu, oni su odbore zauzeo takav stav poslije svega, jer opet ovo je sedma nedjelja koja prolazi, niko za shodno nije našao da nas nazove i da sjednemo da se dogovaramo. Nakon sedam nedjelja protesta i blokiranja magistralnog puta, zashodno ni premijer ni njegova vlada nisu našli da nas prime. Pokazali su da za nas nema pravde. Pa pitamo, je li zato što smo sa Cetinja, je li zato što mu se može da se na radničku izmučenu klasu iživljava na ovakav način, jer svi odavde možemo mu biti roditelji. Tek smo krenuli. Sljedeća nedjelja, blokada 12 časova. Nakon toga idemo pred vladu Crne Gore, a tamo ćemo vidjeti kako ćemo i što ćemo. Put od Mojkovca do Đurđevića Tare će od 15. aprila biti otvoren, ali samo određenim terminima, saopštio je ministar saobraćaja i pomorstva Filip Radulović, nakon što je obišao dionicu gdje se rekonstruiše klizište Sokolovina. Termine prolaska će narednih dana definisati Uprava za saobraćaj i predstavnici turističkih organizacija. Podsjetimo, od septembra prošle godine saobraćaj na toj dionici bio je u potpunosti obustavljen. Ovo je izuzetno važan put i pravac, a posebno tokom ljetnje turističke sezone. Zato razumijem nezadovoljstvo mještana i vlasnika i ugostiteljskih objekata na ovoj dionici puta. Ono što mogu da najavim jeste da će se već od 15. aprila omogućiti prolazak vozila u određenim terminima tokom dana na ovoj dionici puta, što uključuje i turističke ture. Tačne termine prolaska narednih dana definisat će Uprava za saobraćaj i predstavnici turističkih organizacija. Moramo razmišljati i o ljetnjoj turističkoj sezoni, a ja kao resorni ministar saobraćaja neću dozvoliti da putna infrastruktura bude barijera tokom sezone.
I ovoga ljeta turiste će u Staru, nedaleko od Mojkovca u Zakršnici, dočekivati ne baš lijepa slika. Deponija će u tom mjestu biti do kraja godine, kada bi trebalo da bude završena sanacija, očekuje predsjednik opštine Petar Delić. Time će biti riješen, kazali su sagovornici Danice Bogdanović, veliki ekološki problem. Mojkovac će po svemu sudeći još jedno ljeto turiste dočekati smećem na ulazu u grad, iako je još sredinom prošle godine počela sanacija deponije u Zakršnici uz obalu Tare. Predsjednik opštine Petar Delić vjeruje da će takozvanom privremenom odlagalištu smeća, a zapravo u stvarnosti višedecenijskom problemu Mojkovca, uskoro doći kraj. Radovi teku prema planiranom roku i da su oni već sada na nekih skoro godinu dana od kako su ušli u posao i da su odradili pa nekih 50% radova koji su planirani. Ono što, kao što sam rekao na početku, to je višedecenijski problem i nadam se da će se i građani i turisti koji dolaze u opštinu Mojkovac i prolaze kroz opštinu Mojkovac trpjeti još ovu sezonu da se taj ekološki problem napokon riješi. Delić objašnjava da u sanaciji deponije izvođaču radova poseban izazov predstavlja nedostatak prostora. Smeće nije moguće premjestiti na drugu lokaciju i tako omogućiti iskopavanje sanitarnih kada u kojima će se presovati otpad. Da svakim pomjeranjem tog nagomilanog otpada dolazi do, a imajući u vidu da se iz dana u dan i zadnjih godina dešavaju zaista nekakve oluje od vjetra na koje nismo navikli, imamo i ono što se dešava upravo na toj lokaciji da se drveće okolo okiti sa kesama i sa otpadom koji zaista nije lijepa slika kad turisti i građani Mojkovca nailaze. Za bivšeg direktora komunalnog preduzeća u Mojkovcu i predsjednika lokalnog DPS-a Predraga Smolovića lokacija deponije posebno je problematična. Ipak mišljenje je da se u ovoj opštini uspješno upravlja otpadom. Nijedan grad u Crnoj Gori nema riješen problem upravljanja otpada. Mojkovac je ovako možda i progresivniji i u svakom pogledu odgovorniji što se tiče svega toga, pa će doći do rešavanja svih tih problema. Kao što znate, sada se potencira rešavanje ekoloških problema. Ovako neđe smo možda i na pragu Evropske unije, pa ekološki problemi počinju da predstavljaju problemi ekološkim aktivistima i građanima postaju vidljiviji. Pored ružne slike koju šalje, deponija u Zakršnici predstavlja i jednu od, kako je na početku sanacije kazala tadašnja ministarka ekologije Ana Novaković-Đurović, crnih ekoloških tačaka u Crnoj Gori. Izvođači radova garantovali su da će Tara koja je pod zaštitom UNESCO-a biti sačuvana. Međutim, u civilnom sektoru postojale su sumnje da bi voda sa deponije mogla završiti u rijeci. Upravo zaštita rijeke Tare je najvažnija bila zbog sanacije deponije. Odnosno se deponija sanira zbog toga. Preko Tare na drugoj obali se nalazi Nacionalni park Biogradska gora i to je isto još jedan dodatni razlog. I također sam način koji je tretiran otpad na toj deponiji je neadekvatan i štetan i opasan i on je ugrožavao i nacionalni park i ljude koji tu žive. Vrijednost sanacije deponije Zakršnica Mojkovac koja je sprovedena u okviru projekta upravljanje industrijskim otpadom i čišćenje, a finansira je Ministarstvo ekologije, prostornog planiranja i urbanizma, iznosi oko 3,5 miliona eura. Policija u Srbiji dalje traga za tijelom djevojčice Danke Ilić. Pripadnici sektora za vanredne situacije i Gorske službe spasavanja nastavili su pretraživanje Lazarevog kanjona i celokupnog područja duž Zlotske rijeke. Detaljnije u izvještaju Sanje Sovrlić, reporterke televizije N1. Potraga za telom ubijene dvogodišnje devojčice Danke Ilić je nastavljena i danas. Prema nezvaničnim informacijama koje imamo od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, trebalo bi da tokom dana budu vršeni pretresi i pretraživano više lokacija u regionu Bora. Onaj deo koji smo mi tokom dana obišli, selo Zlote i okolinu ovog sela, kao i Lazarev kanjon i Pećinu, nismo videli pripadnike Ministarstva unutrašnjih poslova, osim patrole koja već danima u ovom selu stoji pored kuće jednog od osumnjičenih za ubistvo.
Inače, tokom jučerašnjeg dana pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Gorske službe spasavanja sa spasilačkom opremom i specijalizovanim dronovima pretraživali su područje Lazarevog kanjona, dakle polovinu tog područja od 7 km i kako iz MUP-a navode, za sada nisu primetili ništa sumnjivo. Tokom jučerašnjeg dana je preminuo brat jednog od osumnjičenih koji se teretio za saizvršilaštvo u ovom krivičnom delu, a nakon ubistva dvogodišnje devojčice. Ocu jednog od osumnjičenih je određen pritvor od 30 dana. Sanja Soverlić, N1, selo Zlot. Više od 90 ljudi koji su bježali od epidemije kolere utopilo se kod Mozambika. Jači zemljotres zabilježen u Japanu, dok su Izraelci ubili jednog od vodećih ljudi Hezbolaha. U nastavku i ostale vijesti iz svijeta. Više od 90 ljudi utopilo se nakon što je potonuo brod sjeverno od obale afričke države Mozambik, saopštile su lokalne vlasti. Navodi se da su putnici bježali od epidemije kolere, dodajući da je među preminulima mnogo djece. Na videosnimku na društvenim mrežama vide se desetine tijela na plaži. Prema UNICEF-u, trenutna epidemija kolere najgora je u prethodnih 25 godina. Zemljotres magnitude 5,2 pogodio je prefekturu Miyazaki na jugozapadu Japana, objavila je Japanska meteorološka agencija. Potres se dogodio na dubini od 40 km, pa nije izdato upozorenje na tsunami. Za sada nema izvještaja o šteti. Potres je bio najjači koji je pogodio ovu ostrvsku državu u posljednjih 25 godina. Izraelska vojska saopštila je da je sinoć u napadu na jugu Libana ubila komandanta elitne jedinice Hezbolaha. Od početka rata u pojasu Gaze sukobi su svakodnevni i između libanskog Hezbolaha, koji podržava palestinski pokret Hamas, i izraelske vojske. U međuvremenu najmanje 50.000 ljudi okupilo se u Jerusalimu povodom pola godine zatočeništva preostala 133 taoca u Gazi, a skup je organizovao forum talaca i nestalih lica. Članovi porodica talaca sa skupa su izraelskom premijeru Benjaminu Netanjahu poručili da sa Hamasom mora da postigne sporazum o njihovom oslobađanju. Ovdje smo jer je već prošlo 6 mjeseci. Osjećaj je da su zaboravljeni svi taoci ovdje u Izraelu, ali i širom svijeta. Pozivam sve, ne zaboravite ih. Učinite sve da ih vratite kući. Vatikan je operaciju promjene pola i surogat materinstva proglasio teškom povredom ljudskog dostojanstva. Kao prakse kojima se odbacuje Božji plan za ljudski život, ranije su proglašeni i abortus i eutanazija. Kancelarija za doktrinu Vatikana izdala je deklaraciju Beskonačno dostojanstvo na 20 stranica. Na njoj su radili 5 godina, a nakon značajne revizije Papa Franjo je deklaraciju odobrio i naredio da bude objavljena. Vatikan je odbacio teoriju roda, odnosno ideju da se pol može promijeniti, navodeći da je Bog stvorio muškarca i ženu kao biološki različita odvojena bića, zbog čega se ljudi ne smiju petljati u taj plan ili pokušavati da se igraju Boga. Iako je vakcinacija u prošlosti spasila milione života i eliminisala mnogo oboljenja, procenat imunizacije u Crnoj Gori opada. Koliko je važna vakcinacija, te koje će vakcine biti dio kalendara imunizacije, gledamo u prilogu Marije Orlando. Iako se imunizacija pokazala kao jedna od najuspješnijih i najisplativijih javnozdravstvenih intervencija koja svake godine spašava milione života, u Crnoj Gori posljednjih godina program imunizacije bilježi opadajući trend. Saopšteno je na prvoj studentskoj konferenciji Imunitet na razum i nauku, vakcine, štit protiv bolesti, sigurnost za sutra. Iza nas je sedmica zdravlja, a ovogodišnji slogan bio je Moje zdravlje, moje pravo. Stoga, odlučili smo da ove godine obilježimo taj dan govoreći o našem pravu da se vakcinišemo. Pored toga, kao budući zdravstveni radnici, imamo dužnost da promovišemo činjenice, zalažemo se za zdravlje naših ljudi, a sve to isključivo znanjem. O važnosti imunizacije za Novo je govorio i epidemiolog Milko Joksimović.
Značaj vakcinacije je ogroman, prije svega u spašavanju života, spašavanju od oboljevanja, omogućavanju lagodnijeg života, bezbjednije funkcionisanja. Jako smo dobro vidjeli šta znači kada imamo pandemije ili epidemije i kada mnoge od naših aktivnosti, da kažemo, budu obustavljene. U Crnoj Gori su, podsjeća on, trenutno aktuelna dva glavna programa vakcinacije. Program vakcinacije protiv morbila, zavuški i rubele, sa kojim imamo jako velikih problema godinama unazad i gdje se nalazimo u stanju prijeteće ili epidemije, uz neku nadu da ćemo se izvući, da kažemo, makar još ovaj put. I drugi vrlo važan program koji je započeo našoj zemlji za godinu i pol dana, a to je program vakcinacije protiv raka grlića materice, prije svega to je program HPV vakcinacije. Govoreći o vakcini protiv pneumokoka, koja se daje sa ciljem da smanji rizik od infekcija srednjeg uha, meningitisa, bakterijemije i upala pluća, dr. Joksimović je kazao da se prema programu imunizacija za ovu godinu, koji je usvojilo Ministarstvo zdravlja, očekuje da će vakcinacija početi u aprilu ili maju. Mi smo još u decembru mjesecu dali jasnu preporuku Ministarstvu zdravlja da vakcina protiv pneumokoka bude uvedena u redovni kalendar obavezne imunizacije za našu djecu, dakle za sve bebe od navršenih 2 mjeseca pa nadalje, plus da se program tokom prve godine proširi i da se obuhvata i sva djeca do 2. godine života. Joksimović nam je kazao i da pneumokokna vakcina doprinosi smanjenju upotrebe antibiotika, što je, kako je objasnio, dragocijeno u borbi protiv antibiotske rezistencije. Apelovao je na građane da, kada je u pitanju vakcinacija, ne podliježu bilo kakvim dezinformacijama, širenju neistina iz neprovjerenih izvora ili od strane neodgovornih pojedinaca koji, kako je rekao, nekada dolaze iz struke. O sportu će Milutin Grgur. Milutine, naše rukometašice završile kvalifikacije za prvenstvo Evrope? Jesu, Nemanja, uspješno, sad bitka za olimpijske igre. Crna Gora, Bugarska, 35-17 u posljednjem meču kvalifikacija za prvenstvo Evrope. Rutinski obavljen posao u grupi u kojoj su još bile Srbija i Turska. Obje reprezentacije također idu na Euro. Naše lavice od četvrtka u Njemačkoj borit će se za olimpijsku vizu. Milosav Milatović. Crna Gora je ciklus za Euro završila na sjajan način sa 6 pobjeda u isto toliko mečeva. Sinoć u Podgorici očekivana pobjeda i opravdana uloga favorita u duelu u kojem je Bojana Popović dala priliku mlađim igračicama koje su pokazale kvalitet. Devojke, pogotovo je mlađe u drugom poluvremenu, jedna generacija 2000 i mlađe, su odradile to fenomenalno. Volim da vidim tu njihovu energiju i to davanje, da se podržu na neki viši nivo, da zajedno kao tim uspeju da prime svega 3-4 gola u drugom poluvremenu, tako da jedna velika stvar. Ovakve utakmice dovode i do tih situacija da vidimo nekog novog igrača, da imamo neke nove situacije za neke naredne i akcije i godine. Kontrolisale su lavice meč od samog starta i nije bilo rezultatske neizvjesnosti. U našoj selekciji 7 golova Jelene Despotović, 6 Tanji Ivanović, 5 Nađe Kadović, po 4 Ivone Pavićević, Anastasije Marsenić i Nikoline Vukčević. Tako je napravljena odlična uvertira za kvalifikacioni olimpijski turnir na kojem će lavice igrati od četvrtka u njemačkom Ulmu. Veliki ulog, sve ekipe dolaze s istim ciljem i olimpijske igre stvarno su nešto što svi sanjuju, tako da ta neka atmosfera je taj adrenalin koji će rasti iz dana u dan i samim tim i mala tenzija mora da se dovede na nivo koji je potpuno normalan da bi mogli da trezveno odigramo te utakmice. Ne trebamo praviti od toga još veću tenziju, same po sebi one imaju taj naboj. Pored domaće selekcije Njemačke, rivali našem timu biće Slovenija i Paragvaj, a 2 najbolje selekcije izborit će vizu za olimpijske igre u Parizu. I Slovenija i Njemačka su jako kvalitetne utakmice, ali kao što sam već rekla, mi možemo sa našom igrom i našim karakterom da igramo sa svakim, s jednim dobrim pristupom, velikom željom i koncentracijom. Baš mislim da možemo sa svima da igramo. Neće biti lako, ali do nas je. Odigrana je pretposljednja utakmica 29. kola našeg fudbalskog šampionata. Mladost i Petrovac podijelili bodove u meču bez pogodaka. Sjutra derbi Meridian Bet prve crnogorske lige od 18 sati na DG Areni Lider Dečić i drugoplasirana Budućnost. Tuzani meč dočekuju sa 3 boda više i boljim međusobnim skorom. U turskom fudbalu je ponovo viđena scena za rubriku Vjerovali ili ne. Finale Superkupa trajalo nepun minut.
Umjesto spektakularne utakmice u Turskoj fijasko, Galatasaray je osvojio Superkup u meču koji praktično nikada ranije nije viđen u istoriji fudbalske igre. Naime, Fenerbahče, ogorčen odlukom Fudbalskog saveza Turske da se utakmice igra u ovom terminu, poslao je na teren fudbalere do 19 godina, odnosno omladince. Sa druge strane, Galata je bila u najjačem sastavu i postigla gol već nakon 50 sekundi, strijelac je Mauro Icardi. I nakon pogotka, mladi igrači Fenerbahčea povukli su se sa terena, takvu su poruku dobili sa klupe. Iako reprezentacija igra jako dobro, turski klubski fudbal je u velikoj krizi. Svašta smo gledali ove sezone, povlačenje ekipe, udaranje sudija, nerede u Trabzonu. Upravo je nakon tih incidenata Fenerbahče zaprijetio da će istupiti iz lige. Istanbulski velikan je tražio od saveza da se odloži utakmica Superkupa, jer u četvrtak igra prvi meč četvrtfinala Lige konferencije protiv Olimpijakosa. Čelnici Turske kuće fudbala nije su prihvatili zahtjev i desilo se ovo. Prvobitno je utakmica Superkupa trebala da se igra krajem decembra u Rijadu, ali je susret odložen jer organizatori iz Saudijske Arabije nije su dozvolili fudbalerima oba kluba da istrče u majicama Kemala Ataturka. Smatrali su to političkim potezom. 7 kola je do kraja prvenstva u Turskoj, prvoplasirani Galatasaray ima 2 boda više od Fenerbahča i po sve mu sudeći pitanje prvaka riješit će se u međusobnom susretu. Još o košarci. Crvena zvezda ubjedljivo savladala Split u gostima, pa će naš studentski centar u play-off sa 8. pozicije. Večeras ligaški dio sezone zatvaraju Partizan i Zadar. Doigravanje u ABA 2 ligi od sjutra Podgorica domaćin Zlatiboru u četvrtfinalu, u srijedu Sutjeska Vojvodina, a u NBA-u kolega Radulović. Sijaset utakmica u NBA ligi mi izdvajamo teksaški okršaj u kojem je Dallas nakon produžetka savladao ekipu Houstona 147-136. Kyrie Irving i Luka Dončić zajedno su ubacili 85 poena, Amerikanac 48, a Slovenac 37. Ipak, heroj je bivši bek Partizana Dante Exum. Australijanac je uz zvuk sirene pogodio trojku za produžetke, potez koji je ulio ogromno samopouzdanje Dallasu, pa je domaćin bio mnogo bolji u produžetku. Peti je Dallas sa 48 trijumfa, ali je velika gužva na zapadu. Od 5. do 9. mjesta razlika je 3 pobjede. Za večeras o sportu to je sve. Sjutra bogat fudbalski dan uz derbi Dečić budućnost. Pratit ćemo i utakmicu ženskih reprezentacija Crne Gore i Farskih ostrava. 16.30 stadion Podgoricom, kvalifikacije za prvenstvo Evrope. A o 21 sat Liga šampiona Real, Manchester City i Arsenal Bayern. Nemanja. Hvala, Milutine. Sada još jednom gledamo vijesti koje su obilježile dan. DPS očekuje da će vlada do kraja sedmice povući odluku o uvođenju prinudne uprave u Šavniku. U suprotnom, to bi kažu, bilo pogubno po evropske integracije. Iz CDT-a smatraju da bi Ustavni sud mogao da riješi problem šavničkog izbornog procesa. Crna Gora je na vratima završnice pregovora sa Evropskom unijom, poručio iz Sofije komesar za susjedstvo i proširenje Oliver Varhelji. Međunarodni je dan Roma, ta zajednica ga u Crnoj Gori obilježava sa istim problemima kao i ranijih godina. 4 mjeseca od usvajanja zakona o sprečavanju pranja novca i finansiranja terorizma, privreda ukazuje na brojne probleme koji utiču na njeno funkcionisanje. Deponija u Staru i magistralu Mojkovac-Kolašin i ove godine dočekuje turiste. Sjutra pretežno sunčano i toplo za ovo doba godine. Toliko u centralnom dnevniku. Hvala na pažnji. Doviđenje.